U nadležnosti grada je održavanje više od 300 km puteva. Bez asfalta je oko 25 km, uglavnom puteva ka selima, kaže zamenik gradonačelnika Pirota Vidojko Panajotović. U prethodnom periodu asfaltirani su brojni putni pravci. I prema Sinjoj glavi, i prema Rudinju, i Ragodešu, i Zaskoci, i Dobri Dotu smo obećali da saniramo ponovo put. Tamo gde imamo, ovamo imamo gore, prema Kamiku, Crev del, sve ćemo mi to uraditi ili moramo da uradimo. Ti ljudi to zaslužuju, jer ko je verovao da će pre 10-15 godina ide Gostuša, ima asfalt i Pakraštica, pa smo radili prema Visočkoj Režani, od Visočkoj Režane pa do Karaule, do Ekici Karaule, pa smo radili ovdje, stvarno smo puno uradili, ko želi da vidi, mislim, ko želi da kritikuje, on može da nađe sve. Ali onako malo vidi šta se dešava i koliko su nas i uslovi. Mi iz budžeta za održavanje naš puta imamo 50 miliona. A jedan kilometar kvadrati, kilometar asfalta, zavisno od širine, košta od 5 do 20 miliona. Samim tim sve, znači uspjeli smo da dobijemo pare sa strane, što je nama obaveza, i mi služimo ovde da što više novca donesemo iz Republike, dođu kod nas, i za puteve, i za škole, i za vrtiće, i za sve ono što je u našoj ingerenciji. Ovih dana počinje rekonstrukcija putnog pravca od Sadikovog bunara do sela Blato. Radilo se gore prema Babušnici, s te strane se nešto radilo, međutim, od Sadikovog bunara do Blato je najgori deo puta i ljudi s pravom negoduju kad se toga tiče, ali moram da priznati, nije naš put, nije lokalni put, to je magistralni put gde održavaju putevi Srbije i oni su odgovorni za taj put. Stvarno, ja iskreno, kad imam obećanje od direktora, sad imamo obećanje od koridora, pošto se je potpisan ugovor između Trejsa i koridora 10 za izgradnje i tog put, deonice toga puta, očekujem da krene da se radi. Panajotović kaže da je javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta uradilo projektnu dokumentaciju za 5 km puta do sela Pasjač i da će ovi radovi biti, ako ne ove, naredne godine. Vrednost radova je oko 38 miliona dinara. Ja sam rekao, taj putni pravac od Rasnice je 11 km. Do Sinje glave, tu se skreće desno za Pasjač, a ti 11 km je u pitanju, kada imamo projekta, onda možemo ih konkurisati za pare, nešto ćemo mi raditi, ali mi obećavamo lično da će svi putni pravci prema selima biti završeni. U planu je da se ove građevinske sezone izvode radovi na deonicama od Malog mosta do 600 km, od manastira u selu Rsovci do izlaza iz sela, od sela Slavinja do Boljevdela. Time će biti spojen putni pravac R221 od Dimitrovgrada do Pirota. Biće rekonstruisan i put od skretanja za sela Sukovo do Sukovskog manastira.